Gospod naš Isus Hrist, braćo i sestre, koristio svaku priliku da ljudima koji su ga pratili uputi reč pouke, da im otkrije neku novu tajnu Carstva Nebeskoga i da ih pozove na taj put ka Carstvu Nebeskome. Današnje Sveto Evanđelje govori o jednom domaćinu, caru koji pripremi bogatu večeru, na koju su bili pozvani mnogi zvanci, ali oni ne dođoše, jer behu zauzeti zemaljskim stvarima i brigama i poslovima. Čuli ste šta kaže jedan, poruči, kupio sam njivu, moram ići da je vidim. Drugi, kupio sam 5 pari volova, moram ići da ih isprobam kako rade. A treći, oženih se i ne mogu doći. Domaćin taj posla slugu svoga na ulice, na trgove, da pozove sve koji nađe tamo, da dođu, da mu se kuća napuni. Sluga je to učinio i izveštava domaćina, još ima mesta, a on mu kaže, idi među raskršća, među putem, među ograde. I koga god nađeš, privoli ga da dođe, da mi se napuni kuća. Jer, zaista kažem, niko od onih zvanica neće okusti moje večere. Zato što nisu dostojni, zato što se nisu odazvali na poziv domaćina. Ova priča kratka, ali mnogo govori, braćo i sestre. Ko je ovde domaćin? Ko su gosti? Gde je ta večera pripremljena? Nema sumnje, ovde je domaćin Bog, Gospod naš Isus Hristos, koji priprema Carstvo Nebesko za sve ljude. I svi ljudi su njegove zvanice. Kad kaže behu pozvani mnogi, to znači svi. Gospod nije pravio razliku među ljudima ni po čemu. On nije došao da spasava jedan narod ili jednu političku partiju ili pojedinca, nego da spasava rod ljudski. Tako da smo svi mi zvanci. Kako se ko odaziva na taj poziv, zavisi od nas samih, a od našeg odziva ili ne odziva, zavisi ne samo naš život ovde na zemlji, nego u večnosti. Jer kaže Gospod na kraju do ovog evanđelja danas, mnogi su zvani, ali je malo izabranih. Kao što rekao smo, svi smo pozvani, a da li smo svi izabrani? To treba sve da odgovori sebi. Ko je u stvari izabran i dostojan te carske večere? Onaj ko pokazuje ljubav prema Gospodu Isu Hristu. A onaj koji pokazuje ljubav, on drži zapovesti Hristove. Živi po evanđelju, izvršava zakon Boži i čuva sebe od svakoga greha, od svakoga zla. A ako nešto i pogreši, postoji pokajanje, pribegava Bogu, kaje se i traži oproštaj i milost od Boga. To su dakle one koji se odazivaju. To su ti, nažalost, uvek je bilo malo takvih koji su shvatali svoj poziv hrišćanina, toga najvećeg poziva i najvećeg imena na zemaljskoj kugli, to je ime hrišćanin, biti Hristov čovek. Nasuprot ovim zvanicama, koji se nisu odazvali na poziv cara, imamo pred nama divan primer današnjeg svetelja, svetog apostola Andreja Prvozvanoga, koji je na samo jednu reč Gospoda Hrista ostavio sve i pošao za njim.
I zato se zove prvozvani, prvopozvani od svih ostalih apostola. On do tada nije video ni jedno čudo Hristovo, nije čuo ni jednu propovjed njegovu, ali je u tom pozivu osjetio da se tu radi o nečemu veoma važnom i bitnom. I nije se prevario. Krenuo je za Gospodom, pratio ga 3,5 godine, gledao njegova čudesa, slušao njegovu nauku i pripremao sebe za visoko zvanje apostola Hristovoga, znači apostol poslanik, jer Gospod je svoje apostole poslao u ceo svet da propovedaju njegovo sveto evanđelje. Apostol Andrej je bio jedan od tih koji je celo života se trudio ne samo da propoveda, nego da živi evanđeljem Hristovim. On je obigrao mnoge zemlje propovedajući reč Božiju. Stizao je čak do Kijevskih gora u današnjoj Ukrajini i tamo je propovedao i prorekao da će na tim gorama biti velika blagodat Božja. I zaista Kijev je postao centar tadašnje Rusije i centar pravoslavlja. Ali isto tako, kada je došlo vreme da sledi Gospoda Hrista do kraja, on je bio uhvaćen od bezbožnog cara, izveden na sud, primoravan da se odrekne te vere koju propoveda, koju širi u narodu, ili će biti pogubljen. On je, razume se, ispovedao svoju veru do kraja, nije se uplašio stradanja, nije se uplašio smrti, čak mu je car predočio da će biti razapet na krstu, a on je se obradovao tome da i po tom načinu svoje smrti bude sličan svome Gospodu i učitelju. I zaista sveti apostol Andrej postradao je u gradu Patri u Grčkoj i tamo je podignut njemu veličanstveni hram koji i danas služi za slavljenje Boga i svetelje svetog Andreja Prvozvanoga. Danas neki u našem narodu, braćo i sestre, slave svetog apostola Andreja kao svoju krsnu slavu. Pre svega, svi znamo i treba da znamo da je to krsna slava porodice Karađorđevića, znači naše prve porodice u zemlji, kraljevske porodice, koju oni već više vekova slave, ali i pored njih ima i drugih, kao naš, kako beše, Aleksandar i Gordana. I Gordana, koji su i pripremili danas ovaj kolač, da u slavu svetog apostola Andreja proslavimo njegov taj imendan, njegovu slavu, njegov dan stradanja. Apostol Andrej je, dakle, braćo i sestre, primjer nama da ne treba odlagati priziv Božji koji nam Bog upućuje, a Bog svakog od nas poziva na put spasenja, jer kaže u Evanđelju, Gospod ne želi smrti grešnika, nego da se obrati i živ bude. A svi su mi grešnici i Bog želi svima nama da se mi obratimo i budemo živi, živi i u carstvu nebeskome, u životu večnome. Neka bi Gospod, molitvama svetog apostola Andreja i ostalih ugodnika Božih koji su Bogu ugodili, da daruje nama milost svoju i revnost apostolsku, da istrajemo na putu hrišćanskom, na putu svetosavskom, na putu apostolskom, da i mi budemo spremni da se odazovemo na poziv za carsku večeru, a to znači za carstvo nebesko, i da
se dostojimo onoga udela koje je Bog pripremio onima koji ga ljube, a to je što oko ne vide, što uho ne čuje i u srce čoveku ne dođe. To priprema Bog za one koji u njega veruju, koji se njemu mole, koji po njegovim zapovestima živi. Neka bi Gospodar ovo snage i nama, da i mi istrajemo do kraja u očuvanju naše svete vere pravoslavne, koju je sveti apostol Andrej i ostali apostoli propovedali, jer samo živeći po toj veri možemo imati nadu u milost Božju da ćemo i mi doći tamo gde svi sveti Boži nalaze, u carstvu Hrista Boga našega, da i mi tamo sa svima svetima slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha za sve vekove i svu večnost. Neka je srećna slava svima koji danas slave, koji su ovde, koji nisu ovde, a i svima vama, braće i sestre, koji ste došli danas na svetu liturgiju. Sad sklonite.